Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. CIK BiH eliminisao Ujedinjenu Srpsku iz izbornog procesa, kaznio Stevandića sa 10.000 maraka. Stevandić najavio žalbu na odluku CIK-a. Dodik poručuje moguć bojkot izbora. Sattler uručio Džaferoviću i Dodiku izvještaj o napretku BiH ka Evropskoj uniji. Dodik objavio, Evropska unija traži korekcije Ustava. U Srpskoj još 142 nova slučaja koronavirusa, više od polovine iz Banja Luke. Zaražena i dva studenta u studentskom centru Nikola Tesla. U Federaciji BiH 222 pozitivnih, 5 preminulo. U Brodu obilježeno 28 godina od oslobođenja opštine. Predsjednica Cvijanović sa načelnikom Pala Boškom Jugovićem obišla radove. PDP uz SDS u Prijedoru. Borenović izrazio bezrezervnu podršku kandidatu SDS-a Maji Stojić Dragojević za gradonačelnika. Vrijeme, sutra promjenljivo do pretežno oblačno. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je na današnjoj hitnoj sjednici jednoglasno donijela odluku da se Ujedinjenoj Srpskoj zabrani učešće na predstojećim lokalnim izborima. Ujedinjena Srpska je eliminisana iz izbornog ciklusa zbog spornog video spota koji je u suprotnosti sa izbornim zakonom. Predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić, koji se također pojavljuje u skandaloznom spotu, kažnjen je sa 10.000 maraka te najavljuje žalbu. Centralna izborna komisija je u okviru svojih nadležnosti, a koje se tiču praćenja objava na društvenim mrežama i YouTube kanalima, pokrenula postupak u utvrđivanju odgovornosti stranke Ujedinjena Srpska zbog sumnje da je prekršila izborni zakon BiH. Potvrđeno je danas na sjednici Centralne izborne komisije. Oni su ovaj prijedlog poslali na izjašnjenje, a stranka kojom rukovodi Nenad Stevandić izjasnila se da objavljeni spot nije dio predizborne kampanje, nego poziv političarima i strankama da se ujedine. Iz Ujedinjene Srpske tvrde da to nije kršenje izbornog zakona, saopštene na sjednici CIK-a. S obzirom da je ova politička stranka već sankcionisana zbog kršenja odredbi člana 7.3 stav 1.7 izbornog zakona, te da i nakon saznanja da se vodi postupak zbog objave ovog videospota nastavili sa objavljivanjem spornih sadržaja, prijedloge da se donese odluka kojom se poništava ovjera političke stranke Ujedinjena Srpska za učešće na lokalnim izborima 2020. godine. Naređuje se uklanjanje video spota sa društvenih mreža i YouTube kanala i Nenad Stevandić, predsjednik političke stranke, zbog utvrđene lične odgovornosti izriče se novčana kazna u iznosu od 10.000 kuna. Predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić kaže da odluka CIK-a da Ujedinjenoj Srpskoj zabrani učešće na lokalnim izborima, a da njega kazni sa 10.000 maraka, predstavlja boljševizam. On tvrdi da se Centralna izborna komisija na taj način stavila na stranu njegovih političkih protivnika, te dodaje da će ih dobiti na apelacionom odjeljenju suda BiH. Sve je to paraobavještajna igra i rađeno je po nalogu DF-a i SDA. Odluka je neodrživa i sve će biti veoma brzo pravno razjašnjeno, kaže Stevandić. Ako je to tačno, i sam Arnautović je najavio obavještajno agenture i pokazao da zapravo on pripada paraobavještajnim agenturama i da je ovo rađeno po nalogu paraobavještajnih centara i političkih centara moć DF-a, SDA i oni koji glume u Sarajevu. Članovi Centralne izborne komisije ne znaju da provode izbore i stvaranjem afera pokušavaju da skrenu pažnju sa svoje nesposobnosti, rekao je Stevandić. Poručio je da će u sudskom procesu razotkriti čime se CIK bavi. Nesposobni da provedu izbore, da kontrolišu izborni proces, stavili su se na jednu stranu i bave se diskreditacijom političkih protivnika. Sa ovim su dokazali da oni nisu nikakav CIK, nego su kombinacija bošnjačkih agentura i skup političkih protivnika strankama koje su na vlasti u Republici Srpskoj. Ovo će Ujedinjena Srpska da prebrodi, da dobije na sudu, ali je samo pokazatelj da se CIK potpuno izgubio. Podsjećamo, nedavno objavljeni spot Ujedinjene Srpske izazvao je brojne reakcije i komentare, te je okarakterisan kao materijal koji širi mržnju i netrpeljivost, kao i da grubo krši izborni zakon BiH. Iz ove stranke su na optužbe odgovarali da se jedini govor mržnje i ugrožavanje prava na stav i postojanje jasno prepoznaje u onima koji tumače video materijal od 43 sekunde.
Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik izjavio je za Srnu da je odluka Centralne izborne komisije BiH da poništi ovjeru za učešće na izborima Ujedinjene Srpske zbog objave spota ove partije skandalozan pokušaj da se u Republici Srpskoj sprovede izborni inženjering po nalogu Bakira Izetbegovića, Mirka Šarovića i Branislava Borenovića, koji, kako kaže, kontrolišu CIK. Od formiranja novog nelegitimnog saziva CIK-a, to tijelo se ponaša kao subjekt izbornog procesa, a ne kao neutralna institucija, zadužena za provođenje izbora. CIK je već kršila Ustav, mijenjajući rok održavanja izbora, a sada pokušava da promijeni učesnike izbora. Ostalo je samo da na kraju preinači i volju naroda na izborima, što bi bio kompletan izborni cirkus, na šta SNSD neće pristati, poručuje lider SNSD-a. Dodik je najavio i mogući bojkot izbora, te da će SNSD pozvati sve koalicione partnere da preispitaju učešće na predstojećim lokalnim izborima. Inače, CIK je danas kaznio i SNSD i SDP sa po 1000 maraka zbog preuranjene izborne kampanje. Član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je danas u Sarajevu da će u narednom periodu trebati ozbiljan politički razgovor o mnogim temama u Bosni i Hercegovini, između ostalog o 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije, reformi Ustava, pitanju udaljavanja stranih sudija iz Ustavnog suda, kao i zatvaranju kancelarije visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. U narednoj godini BiH mogla bi da ima otvorena vrata za kandidatski status za članstvo u Evropsku uniju, ocijenio je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik nakon što je članovima predsjedništva šef delegacije Evropske unije u BiH Johan Sattler uručio izveštaj o napretku BiH. Dodik je rekao i da je potreban ozbiljan politički razgovor o mnogim temama u BiH. U 14 mišljenja i udaljavanje sudija Ustavnog suda stranaca kao i visokog predstavnika. Iako se oko toga dogovorimo, mislim da možemo ići brzo. Ali u svakom slučaju teško će biti doći do promjene Ustava koji se očekuje u ovoj fazi. Ovo je neobičajno za proces pridruživanja. Obično se na kraju pred samo punopravno članstvo traži korekcije nekog Ustava. Nama to traži gotovo na početku. Od Bosne i Hercegovine se traži da predano radi na realizaciji svih 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije i ako to tako bude bilo, onda možemo računati na kandidatski status na ljeto naredne godine. To nam je kazao i Evropski komesar za susjedsku politiku prilikom prošle posjete Briselu. Dodik je naveo da je na sastanku razgovarano i o paketu pomoći od 9 milijardi evra za Zapadni Balkan. Navodi da je paket za region i još ne zna koliko je to za BiH, ali vjeruje da će obuhvatiti glavne investicije kao što su koridor 5C i željezničke pruge. Dodik je rekao da je saglasan sa dijelom izvještaja Evropske komisije u kojem se navodi da u BiH postoje problemi u oblasti pravosuđa i vladavine prava. Pa oni su to kreirali, nismo mi. Kreirao je visoki predstavnik, kada je bio visoki predstavnik Europske unije ovdje, nametno je rješenje oko pravosuđa i sada nama pričaju o tom da to ne valja. Pa mi govorimo 20 godina da ne valja. Stvarno ne valja. To je katastrofa što imamo od toga. Ako se traži naše učešće u tome, onda je to sveobuhvatna reforma. Pravosuđa, nikakvi segmenti kao sistem. Ajde, donesi jedan zakon, oblast sudskog tužilačkog savjeta. Prvo moramo razgovarati o poziciji sudskog tužilačkog savjeta. Pa tek onda usvajati neko rješenje. I ono što se od nas očekuje je da napravimo jednu cjelovitu reformu sistema pravosuđa u Bosni i Hercegovini, ali prvi korak bi bio usvajanje ovih izmjena i dopuna zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću koji se tiče integriteta i članova vijeća i nosilaca pravosudne funkcije. Ja mislim da nema razloga da mi to ne uradimo odmah sada. Govoreći o tome da ocjene u izvještaju Evropske komisije nisu povoljne za BiH, on je naveo da su u izvještaju izneseni stavovi kako Evropska unija vidi BiH. Pa šta ja trebam da pričam o Bosni i Hercegovini kao zemlji koja je zarobljena, nesposobna da se kreće, koja je zarobljena međunarodnim intervencionizmom i ovakve stvari najčešće ne pomažu umjesto da pomognu. Objektivno to se napravi neka ovako priča danas, juče, kao to se nešto uručuje, a onda poslije toga to više neko ne čita. Dodik je kratko poručio i da ne očekuje ništa posebno o ponovnom sastanku u Briselu koji je zakazan za petak. Iako je bilo najavljeno, hrvatski član predsjedništva Željko Komšić nije se pojavio na današnjem sastanku jer je bio na testiranju na virus korona, potvrđeno je iz njegovog kabineta.
Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa izvršeno je testiranje 672 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen je kod 142 osobe, saopštio Institut za javno zdravstvo Republike Srpske. Prema mjestu prebivališta 73 osobe su iz Banja Luke, po 8 iz Zvornika i Pala, po 7 iz Bijeljine, Laktaša, Teslića i Foče, a slučajevi zaraze potvrđeni su u još 15 opština. Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH danas su prijavljena 1423 uzorka, od kojih su 222 pozitivna na COVID-19, dok je 5 osoba u ovom entitetu preminulo od posljedica koronavirusa. Povodom početka nove akademske godine, direktor studentskog centra Nikola Tesla u Banja Luci istakao je da je ove godine konkurs raspisan za 1300 kreveta, od čega je za brucoše predviđeno 200. Useljenje za brucoše počelo je 1. oktobra i traje do 12. ovog mjeseca. U prvim danima početka akademske školske godine registrovani su i slučajevi zaraze virusom korona među studentima, a zaražena su 2 studenta. U studentskom centru Nikola Tesla u ovoj školskoj godini smješteno je 200 brucoša. Useljavanje više od 1000 studenata starijih generacija očekuje se u novembru, a u prethodnoj sedmici po dolasku studenata registrovana su i 2 slučaja zaraze virusom korona. Oni su na vrijeme stavljeni u izolaciju kao i njihove kolege i mi smo i na preporuku instituta posebno odvojili prostorije sa posebnim ulazima i toaletima za studente koji su zaraženi i koji će biti zaraženi u narednom periodu, kao i oni koji idu u izolaciju, i te prostorije se nalaze u paviljonu 1 na lokaciji Majke Jugovića. Istakao je da se u centru pridržavaju propisanih mjera, ali i da postoji jedna od preporuka koju možda neće moći sprovesti, a koja se odnosi na udaljenost studenata od 2 metra u sobama. Bojim se da je to kod nas nemoguće sa ovakvim razmještajem kreveta u sobama, zato što ako bi se mi pridržavali te mjere, došli bi u situaciju da jednostavno preko 800 studenata po našoj analizi pošaljemo kućama i na taj način ugrozimo njihovo studiranje. Topić je naveo da je upravni odbor centra donio odluku da djeca poginulih boraca, studenti bez oba roditelja i studenti sa invaliditetom i ove godine budu oslobođeni troškova smještaja i ishrane, te da su djeca ratnih vojnih invalida od 1. do 6. kategorije oslobođeni plaćanja 50% ovih troškova. I ovom prilikom studenti univerziteta u Banja Luci apelovali su na poštovanje propisanih mjera. Apelujem na sve studente, to je brucoše koji se useli sad za vikend, da se pridržavaju svih mjera koje je prepisao Institut javnog zdravstva. Ja koliko sam pričao sa njima, oni su jako zadovoljni sa uslovima u kojem su smješteni u studentskom centru Nikola Tesla. Cijena usluga smještaja u paviljonu 1 i 2 za dvokrevetnu sobu iznosi 25, a za trokrevetnu 20 maraka. U paviljonu 3 cijena je 25 maraka, dok je u 4. paviljonu cijena dvokrevetne sobe 75, a trokrevetne 65 maraka. Doručak će studenti plaćati 60 feninga, ručak marku i 40, dok je cijena večere 1 konvertibilna marka. U Brodu je danas obilježeno 28 godina od oslobođenja opštine u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu, koji Brođani obilježavaju kao dan opštine. Tim povodom na Trgu patrijarha Pavla služen je parastos svim poginulim borcima Vojske Republike Srpske i žrtvama rata i položeni vijenci na spomen obilježje, a na svečanoj sjednici dodijeljene su nagrade i priznanja najzaslužnijim za razvoj Broda. Prije tačno 28 godina razoreni Brod je oslobođen neprijateljske hrvatsko-muslimanske vojske i paravojnih formacija. U borbama za slobodu učestvovalo je više od 2500 Brođana, stradalo je 244 i više od 500 je ranjeno. U samom Brodu, prilikom oslobođenja Broda, zatekli smo 10 masovnih grobnica i 7 logora kroz koji su prošli preko 2000 Srba kroz logor. Danas, 28 godina kasnije, Brod se oporavio, ali se na ovaj dan sjeća stradalih sinova kojima je služen parastos, dok su brojne delegacije, među kojima udruženja proistekla iz rata, zatim načelnika opštine i narodnih poslanika, položile vijence na spomen obilježje. Vijenci su položeni kod spomen biste generala Slavka Lisice. Danas je veliki dan za opštinu Brod. 28 godina u slobodi se u Brodu obilježava jedan poseban način, sjećajući se naših žrtava i naših izginulih u prošlom ratu, odajući dužnu počast njima, a s druge strane nekako osjećajući i veliko zadovoljstvo što smo se zadržali, ostali na našim ognjištima, upravo zahvaljujući oni koji su najviše dali za našu slobodu. Danas je
dan i radosti u Brodu zbog toga što imamo i neke nove stvari za koje smo se godinama trudili, a to su nove investicije, nova ulaganja na području naše opštine. Povodom velikog dana na svečanoj sjednici Skupštine opštine uručena je povelja pokrov Presvete Bogorodice dobrotvorima i humanistima Bori Đekiću i Slađenu Stanisavljeviću, a 7. oktobarska povelja doktoru Saši Miličiću i javnom preduzeću Putevi Srpske. Među dobitnicima 21 zahvalnice i direktor puteva Nenad Nešić, ali i ljekar Milivojko Zubić. Naglasio da mi je lično izuzetno velika čast i zadovoljstvo što je dobitnik jedne takve plakete javno preduzeće Putevi kao javno preduzeće, upravo iz razloga što danas sigurno samo cjelokupnim angažmanom u smislu kompletnog ljudstva i materijalnih resursa možemo da napravimo nešto i da krenemo krupnim koracima naprijed. A mislim da osjeća jedno zadovoljstvo, sreću i što smo dio svega ovoga. Na svečanoj sjednici uručeno je ukupno 25 nagrada i priznanja. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović posjetila je danas Pali i razgovarala sa rukovodstvom ove lokalne zajednice na čelu sa načelnikom opštine Boškom Jugovićem o realizaciji razvojnih projekata i izgradnji lokalne infrastrukture. Nakon sastanka Cvijanovićeva je obišla vrtić Buba Mara gdje se gradi dodatni objekat koji treba da primi oko 120 djece i radove na sanaciji zgrade Doma zdravlja u Palama. Tokom posjete predsjednika Srpske Palama razgovarano je o realizaciji investicionih projekata kao i o uticaju epidemije virusa korona na punjenje budžeta, poslovanju opštine, počevši od subvencija, podsticaja, stipendija i pronatalitetne politike. Republika Srpska, odnosno vlada Republike Srpske i sve njene institucije čvrsto stoji iza lokalnih zajednica, daje punu podršku i mi u narednom periodu treba samo da realizujemo na području opštine Pale projekte koji su već potpisane. Jedina mana u ovom trenutku je nedostatak investitora, njihova velika okupiranost na čitavom području Sarajevsko-Romanijske regije, ali možemo biti zadovoljni vremenskim prilikama i naravno zaočekivati da svi ti projekti realizuju na vrijeme. U sklopu te priče ovdje smo i u posjeti vrtiću Buba Mara gdje gradimo dodatni objekat koji treba da primi negdje oko 120 mališana. Vrijednost objekta je 650.000 maraka, to je obezbijedila opština Pale, s tim što imamo obećanja i od vlade Republike Srpske da će nam pomoći sa nekih 200-250.000 da se sredi ovaj prilazni put do vrtića i da se jednostavno prostor oko vrtića bolje sredi. Prilikom obilaska radova na izgradnji nove zgrade vrtića, predsjednik Republike družila se i sa mališanima obdaništa Buba Mara. Cvijanovićeva istakla da su Pale srce života Srpske i da je od izuzetne važnosti saradnja lokalne zajednice sa vladom Republike Srpske. Ono što je važno jeste da je opštinski budžet stabilan, dakle financije stabilne, da opština stabilno funkcioniše, da imamo, da kažem, i tu stabilnost u okviru lokalnog parlamenta. Prema tome sve to zajedno uz podršku koja dolazi od vlade Republike Srpske, naravno i drugih republičkih institucija, doprinijelo je da danas evo i stanovnici Pala žive u jednom sasvim drugačijem ambijentu. Gradi se i novi objekat vrtića i tu ćemo zajedno kroz sredstva i lokalne zajednice vlade Republike Srpske i sredstva, dakle, predsjednika Republike intervenisati i završiti taj projekat na opet radost naših roditelja i naših stanovnika, ovdje posebno naše djece, naših mališana, ali isto tako i neke druge stvari koje su važne, kao što je dom zdravlja, kao što su, dakle, svi ostali kapaciteti ovdje neophodni da se renoviraju u nekom narednom periodu ili izgrade. Predsjednik Srpske je konstatovala da vizija razvoja Pala postoji i potvrdila da će nastaviti da podržava projekte planirane za naredni period, a koji se odnose na lokalnu, komunalnu i saobraćajnu infrastrukturu, kao i ulaganje u vaspitno, obrazovne i kulturne institucije. U Brodu je danas svečano puštena u saobraćaj novo izgrađena kružna raskrsnica na spoju obilaznice sa magistralnim putem Brod granica Republike Srpske. Kružnim tokom, ali i projektima puteva Srpske koji su u toku, uži centar grada biće rasterećen teretnog saobraćaja. Brod je dobio prvi kružni tok. Kružna raskrsnica u koju su putevi Srpski uložili oko milion maraka danas je svečano puštena u saobraćaj. Svečanu vrpcu presjekli su direktor za tehničke poslove u preduzeću Putevi Srpske Davor Kostrešević i načelnik opštine Brod Ilija Jovičić. Kružnim tokom uži centar grada biće rasterećen teretnog saobraćaja. Dobija se to da više konačno nakon nekoliko godina nećemo imati teški teretni saobraćaj u užem gradskom jezgru, što je sigurno jedan od vitalnih prioriteta javnog preduzeća Putevi da obezbijedi i bezbjedno odbijanje i brže odbijanje saobraćaja i samim ovim projektom doprinosimo tome da idemo napred i dalje. U pogledu planiranja i daljih saobraćajnica, opet kažem da se
takvi problemi rešavaju u što kraćem roku i da se teški teretni saobraćaj apsolutno izdvaja iz užih gradskih jezgara. Kada se završe još dva projekta na ukrštanju magistralnog puta Brod Derventa i ulica Živojina Mišića i Brodskog bataljuna, Brod će biti potpuno rasterećen saobraćajni gužvi sa kojima se suočava sada. Veoma sam danas srećan čovjek kao načelnik opštine da smo jedan, ajde da kažem, dugogodišnji projekt priveli kraju. Bilo je dosta problema oko rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, ali oko obezbeđenja sredstava za ovaj objekt i saradnje sa putevima Srpske uopšte nije bilo problema. Izražavam svoje zadovoljstvo i pozdravljam te divne ljude koji su učinili maksimum da ova saobraćajnica, ova kružna raskrsnica ugleda svjetlost dana. Vlada Republike Srpske svojim sredstvima u cijelosti gradi i zaobilaznicu i ovaj kružni tok i ovaj sljedeći kružni tok koji treba biti završen koncem mjeseca. Gradnjom saobraćajnica putevi Srpske u Brod ulažu ukupno 3,9 miliona maraka. Ulaganje se odvija kroz tri faze realizacije projekata. U danas otvorenu kružnu raskrsnicu uloženo je već oko milion maraka, u drugu se ulaže 1,2 miliona, a vrijednost saobraćajnice koja ih spaja i uklapa na magistralni put je 1,6 miliona. PDP u Prijedoru iskazao je danas bezrezervnu podršku kandidaturi Maje Dragojević-Stojić iz SDS-a za gradonačelnika, koju je danas podržao i predsjednik PDP-a Branislav Borenović na preskonferenciji gradskog odbora ove stranke. PDP kao stranka bezrezervno podržava kandidata SDS-a za gradonačelnika Prijedora Maju Dragojević-Stojić i da su politike ovih dviju stranaka kompatibilne, jer ona ima dovoljno energije i volje i vodi politiku čistih računa, a to će narod prepoznati uz podršku svoje i od danas i zvanično uz podršku PDP-a. Je izuzetno drago da sam evo danas ovdje da lično podržim odluku našeg gradskog odbora Prijedora da doktorica Maja Dragojević-Stojić bude naš kandidat za gradonačelnika Prijedora i ubjeđen sam da će to donijeti jednim dobrim pozitivnim rezultatom i da ćemo konačno u Prijedoru nakon toliko godina ili decenija dobiti vlast koja će biti u stvari ono što narod hoće, narodna vlast, izabrana od strane ljudi koji iskreno žele da ovo bude normalno i dobro mjesto za život i ja sam ubeđen da će doktorca to naša očekivanja opravdati i s ovim znači potpuno sve potencijalne nedoumice ostavljamo po strani. PDP snažno, iskreno staje iza zajedničkog kandidata dr. Stojić. Bili su otvoreni za dogovor sa SDS-om i nedavno su na organima stranke donijeli odluku da podrže kandidata SDS-a i za gradonačelnika Prijedora, rekao je Dalibor Grabež. Smatramo da se radi o jednom mladom, stručnom kandidatu koji će svakako grad Prijedor povesti putem promjena. A sve ono ostaje što smo ranije govorili je vezano za grad Prijedor, da je situacija u gradu Prijedoru, grad Prijedor stagnira, da je grad Prijedor grad započetih, a nedovršenih projekata, da budžet grada Prijedora se nalazi iza šest budžeta ostalih gradova i opština i smatramo da na čelu grada treba da budu mladi, ambiciozni i stručni ljudi. Stojićeva je zahvalila rukovodstvima PDP-a i gradskog odbora Prijedora na podršci za njenu kandidaturu za gradonačelnika Prijedora. Imaćemo stvarljivi i realan program i to smo isto pričali u nekoliko navrata koji ćemo samim početkom kampanje prezentovati. Program iz svih važnijih oblasti. Ono što je ključno i na prvom mjestu to je naravno demografski i uopšte egzistencijalni opstanak naših stanovnika. Na prvom mjestu ćemo se baviti ekonomskim razvojem, što je naravno bitno u svim drugim zemljama, pa tako i našoj zemlji. Od ranije je poznat stav prijedorskog PDP-a da ne može podržati kandidate za gradonačelnika Prijedora, ni SNSD-a, ni DNS-a, budući da su to stranke koje čine vlast na republičkom nivou i zato su se odlučili za Maju Dragojević-Stojić. Na Jahorini je održan sastanak Privredne komore Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, pri čemu je dogovoreno da se krene u izradu novog zakona o javnim nabavkama. Na sastanku je prisustvovao i ekspertski tim koji treba da radi na projektu izmjene i dopune zakona o javnim nabavkama, a čine ga stručnjaci iz Bosne i Hercegovine i regiona. Naš zadatak je da ponudimo jedan novi pristup u izradi zakona o javnim nabavkama, a sve to treba da pruži unapređenje poslovnog sistema u BiH, navodi predsjednik područne privredne komore Banja Luka Goran Račić. Ističe da je zbog toga formiran adekvatan ekspertski tim i da je ovo prvi put da privredne komore iz Republike Srpske i Federacije BiH sarađuju na ovakvom projektu.
Naš cilj je da ovdje boravimo nekoliko dana do nedjelje ponedjeljka i da naši eksperti uz konsultacije sa nekim članovima koji nisu ovdje s nama i da dođemo do nekog zakona koji će biti efikasan, brz, provodiv, koji će izbaciti one suvišne procedure koje su opterećivale poslovnu zajednicu i koji će spriječiti sve one brojne nedostatke koji su u posljednjih nekoliko godina pokazali se da su predmet stalnih špekulacija, određenih malverzacija. Cilj radne grupe je da sačini zakon koji će olakšati njegovu primjenu u praksi, navode iz ekspertskog tima, odakle poručuju da je veoma važno da se tekst ovog zakona usvoji. Ovaj zakon mora biti u duhu direktiva Evropske unije o javnim nabavkama i mi ćemo se stvarno truditi da se taj segment ne zapostavi ni u najmanjoj mjeri, tako da smatramo da će se izraditi takav jedan tekst zakona koji će jednostavno biti prihvatljiv za sve i koji će dovesti do veće efikasnosti u primjeni zakona o javnim nabavkama. Zajednička inicijativa privrednih komora iz BiH je dobar potez jer potreba za novim zakonom predstavlja inicijativu da se uklone mnoge teškoće. Poručeno je da novi zakon treba biti jednostavniji i da postiče malo i srednje preduzetništvo. Ove politike izgledaju kao da su izgovorene velikim riječima, međutim dobro strukturiran zakon i dobro razvijene institucije zapravo i vode u tom pravcu, a sve te politike zapravo su bitno usmjerene u borbi protiv korupcije i uspostavi sistema koji rezultira nečim što je predvidiv. Na sastanku je istaknuto da je važno da se tekst novog zakona uskladi sa evropskim zakonodavstvom. Istaknuto je da se još ne zna kada će zakon biti usvojen i primijenjen u zakonodavstvu. Nedavno potpisani ugovor između rukovodstva studentskog centra i preduzeća Pavgord iz Foče o kupovini zgrade za izgradnju studentskog centra u Istočnom Sarajevu je netransparentan, smatraju u SDS-u. Predsjednik izvršnog odbora SDS-a Istočno Novo Sarajevo Dragan Vlačić na preskonferenciji podsjeća da je zgrada prije 2 godine prodata od strane rukovodstva opštine Istočno Novo Sarajevo za iznos od 520.000 maraka privatnom preduzetniku, a ta ista zgrada prije nekoliko dana otkupljena je od Vlade Republike Srpske za iznos od 1.500.000 maraka. Iz opštinskog odbora SDS-a Istočno Novo Sarajevo napominju da nemaju ništa protiv izgradnje studentskog centra i podržavaju sve aktivnosti koje vode poboljšanju uslova studentskog standarda, ali su protiv zloupotreba da se novac umjesto u budžet sliva u privatne džepove. Razlika je 3 puta veća ili 1.000.000 konvertibilnih maraka koji su umjesto da završe u budžetu opštine, oni su završile u džepovima privatnika. Za tih 1.000.000 konvertibilnih maraka mogli smo da izgradimo novo obdanište koje nam je prijeko potrebno. Mogli smo da zamijenimo krovove koji su dotrajali na zgradama alternativnog smještaja. Mogli smo čak značajno da utičemo na zamjenu filtera na izvorištu Tilova koje je dotrajalo, koje je već 40 godina staro i time bismo osigurali da naši stanovnici u narednije 2 decenije imaju čistu i zdravu vodu za piće. Međutim, ništa od toga očigledno se neće desiti sa tih 1.000.000 maraka. Oni više nisu u budžetu opštine. Možda će čak pokušati da nas ubijede da je ova gore, kao što vidite, ovo drvo koje raste na zadnjem spratu i koje se probilo kroz krov zgrade, možda je to razlika 1.000.000 konvertibilnih maraka, ne znam, ali sigurno će znači biti različiti pokušaja po principu da li vjerujete nama ili vjerujete svojim očima. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić tvrdnje SDS-a naziva preuranjenom političkom kampanjom i kaže da je sve rađeno transparentno i po zakonu. Ukoliko oni smatraju, kao što sam rekao, da postoje neke indicije na nešto, slobodno nek se jave. Kupac ove zgrade je bila privatno preduzeće koje je trebalo na ovoj lokaciji da pravi stambenu zgradu. I projekti za tu stambenu zgradu su bili u opštini Istočno Novo Sarajevo predati prije izdavanja lokacijskih uslova. Kako je on odustao pa se javio na ovaj tender, to je sasvim njegova stvar privatne prirode. Ono što mi jesmo ispred opštinske uprave uradili, to je činjenica da smo kandidovali ovu lokaciju za izgradnju studentskog doma, kao što sam rekao, uradili potpuno transparentno i javno, platili glavni projekat studentskog doma, kao što smo platili i projekat studentskog doma još iz vremena SDS-a kao opštinska uprava, tako da ja stvarno ne znam o čemu ti ljudi pričaju. Podsjećamo, vršila dužnosti direktora studentskog centra Lukavica Branko Popović i predstavnici preduzeća Pagvor DO iz Foče potpisali su ugovor o kupovini zgrade za potrebe studentskog centra. Na oglas je pristigla samo ponuda Pagvorda.
sa cijenom zgrade i zemljišta u ulici Stefana Nemanje od 1.500.000 konvertibilnih maraka. Ponuda je zadovoljila sve uslove tražene oglasom. Iz studentskog centra napominju da će se plaćanje izvršiti posredstvom Ministarstva financija Republike Srpske, a sredstva su ranije rezervisana za tu namjenu. Nakon toga uslijedit će raspisivanje tendera i izbor najpovoljnijeg ponuđača za rekonstrukciju zgrade. Razvojna agencija Republike Srpske je u saradnji sa Gradskom razvojnom agencijom Doboj organizovala trodnevni seminar o temi instrumenti za identifikaciju i pripremu razvojnih projekata. Učesnici obuke su predstavnici opština Stanari, Brodi i Pelagićevo te grada Doboja. Cilj seminara je obuka zaposlenih u jedinicama lokalne samouprave i lokalnim razvojnim agencijama, institucijama, javnim preduzećima i nevladinim organizacijama koji se bave ekonomskim razvojem u oblasti identifikacije, pripreme i vođenja razvojnih projekata po evropskoj metodologiji. U srpskoj obuku za izradu i sprovođenje projekata prema EU metodologiji do sada je prošlo 349 polaznika iz 46 lokalnih zajednica. Spremamo se da postanemo zemlja kandidat za članstvo u Europskoj uniji, kad će nam se otvoriti fondovi sa ozbiljnim financijskim iznosima i mi poučeni iskustvima kolega iz zemalja u okruženju kao što je Hrvatska ili Srbija nastojimo da te procese dočekamo potpuno spremni da imamo obučene ljude. Ovdje znači učimo najsloženiju logičku matricu za pisanje razvojnih projekata koju zahtjeva Evropska unija. To je svakako najsloženija logička matrica, ali upravo smo se zato za nju i odlučili, jer kada nju prođu, mi smo jednostavno spremni za sva donatorska sredstva. Predstavnici lokalnih samouprava koji rade na projektima za strateški razvoj zajednice u kojoj žive kažu da im najveći problem prilikom pisanja projekata predstavlja kako identifikovati nešto što je značajno za cijelu zajednicu ili određenu ciljnu grupu. Kako prepoznati potrebe korisnika bila je jedna od tema predavača obuke. Oni treba da identifikuju realne probleme sa kojima se susreću njihove lokalne zajednice, a da onda razmišljaju koji su to potencijalni izvori finansiranja, jer kao što smo čuli od pojedinih opština, najteže identifikovati šta to korisnici, šta je to potrebno, tako da jedna od aktivnosti na ovome seminaru je upravo i kako da identifikuju realne potrebe i probleme svojih korisnika. Tada smo također u procesu izrade strategije razvoja i definišemo buduće strateške projekte, tako da ćemo moći u narednom periodu da iskoristimo ovaj seminar, odnosno edukaciju na ovom seminaru kako bi unaprijedili, kažem, pisanje to. Kako povući novčana sredstva iz evropskih fondova kroz neki projekat najbolje znaju iz Broda pogranične opštine koja već ima iskustva sa prekograničnim projektima. Radili smo sa opštinom Šid, opštinom Sremska Mitrovica iz Srbije i Brčko distriktom na projektu prekograničnom odbrane od poplava. Pola miliona maraka je opština Brod sama dobila u tom projektu. Obuka se sprovodi u okviru projekta Razvojne agencije Republike Srpske pod nazivom Jačanje kapaciteta jedinica lokalnih samouprava i lokalnih razvojnih agencija kroz osposobljavanje lokalnih timova za pripremu i vođenje razvojnih projekata. Svake godine prva nedjelja oktobra obilježava se kao Međunarodna nedjelja djeteta i posvećena je potrebama najmlađih kao i njihovim pravima. Ovogodišnja centralna manifestacija pod sloganom U zdravom tijelu vedar duh obilježena je u Banja Luci gdje su mališani predškolskog i školskog uzrasta predstavili svoje literarne radove na ovu temu. Najbolji su i nagrađeni. Obilježavanje Međunarodne nedjelje djeteta predstavlja način da se ukaže na potrebu i obavezu poštovanja djece i zaštitu njihovih prava garantovanih konvencijom UN-a o pravima djeteta, a djeca imaju pravo da rastu u srećnom djetinjstvu, da se igraju, imaju pravo na vrtiće te da zdravo odrastaju. O tome su ove godine svoje mišljenje iznijeli upravo najmlađi u literalnim radovima U zdravom tijelu vedar duh. Pisao sam o zdravom tijelu vedar duh i pisao sam kako puno mojih vršnjaka provodi svoje slobodno vrijeme ispred pametnih uređaja i da postoji mnogo boljih načina za to. Da se provodi svoje slobodno vrijeme, ako je moguće, to napolju sa svojom porodicom i prijateljima. Pisala sam da djeca imaju pravo na igru i na odmor, imaju pravo i na zdrav život, na školovanje u školi. Nedjelja djeteta je vrijeme kada se o pravima djeteta, njihovim potrebama i željama govori više nego inače, kažu iz resora porodice, napominjući da briga o njima ne prestaje nikada i da svaki dan mora da bude dan prava djeteta. Ministarstvo porodice, omladine i sporta zaista kroz različite projekte, programe
i druge aktivnosti, pruža podršku onim institucijama koje prvenstveno vode brigu o djeci, kako bismo evo i rukovodstvu tih ustanova olakšali njihovo funkcionisanje, ali i našoj dječici omogućili da imaju srećno i bezbrižno djetinjstvo i odrastanje. Pravo na život, na zdravlje i obrazovanje su osnovna ljudska i dječja prava. Obrazovanje kao stup svakog društva treba biti usklađeno s potrebama i interesovanjima djece. U tom smislu i Ministarstvo prosvjete konstantno radi na unapređenju nastavnih planova. Pitanje stručnog usavršavanja treba da bude imperativ za iduću godinu, stručnog usavršavanja vaspitno-obrazovnih radnika, jer ulaganjem u kadar, ulaganjem u prostor, u rekonstrukciju školskih objekata stvaramo jedno stimulativno, prijatno okruženje za odrastanje djece, a u suštini to nam se kasnije višestruko vraća jer ulaganjem u djecu ulažemo u cjelokupno društvo Republike Srpske. U Republici Srpskoj je 55.000 mališana predškolskog uzrasta te 88.000 osnovaca, a povodom Nedelje djeteta i 19. Međunarodnog festivala pozorišta polaznike škole glume ugostio i premijer Republike Srpske Radovan Višković, koga su najmlađi upoznali o pravima i odredbama koje imaju djeca po konvenciji o pravima djeteta UN-a. Povodom Nedelje djeteta, tradicionalno gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković je posjetio dječji vrtić Đurđevak na Urijama i obezbijedio za svu djecu poklone u vidu didaktičkog materijala, igračaka i slatkiša. Gradska uprava i dječji vrtić Radost Prijedor učinili su sve da prostori kolektivnog boravka djece budu uredni, bezbjedni i u vremenu epidemije i da mališani imaju kvalitetne uslove za miran rast i razvoj. Naša je obaveza da djeci obezbijedimo bezbrižno djetinjstvo, da im obezbijedimo sva prava koja su propisana Međunarodnom konvencijom o pravu djeteta Ujedinjenih nacija, da im obezbijedimo pravo na školstvo, na učenje, na zdravstvo, a posebnu pažnju moramo posvetiti djeci koja imaju smetnje u razvoju i djeci koja su bolesna. Ali u svakom slučaju ono što je najvažnije u ovom periodu velike pandemije od koronavirusa u svijetu, izuzetno je važno obezbijediti urednost prostora gdje djeca u vrtićima borave i da budu zdrava i vesela. Dječji vrtić Đurđevak u naselju Urije jedan je od 6 objekata javne predškolske ustanove koji su u funkciji da tradicionalna posjeta gradonačelnika povodom Međunarodne nedelje djeteta nije izostala, ali sve druge uobičajene manifestacije jesu zbog epidemiološke situacije. Danas smo upravo ovdje u jednom od objekata, nedavno se sjećate da je bila jedna objava, veoma zlonamjerno, o tome smo već pričali nekoliko puta, ali evo imali ste sad priliku i da vidite upravo te kadrove i završetak te jedne sale kako ona danas izgleda. Nadam se da neće više biti takvih zloupotreba, ali nije to razlog zbog čega smo mi ovdje. Razlog je taj što upravo u ovom vrtiću mi imamo 4 grupe, to je nešto što smo prošle godine proširili za jednu grupu, dakle taj objekat. Djeca su bila oduševljena posjetom gradonačelnika, te mu spremili nekoliko recitacija i pjesmica. Nek odrasli dobro čuju, od sada me svi poštuju, više niko nije u šali da me nije zvao mali. Pozdravljamo vaste i baš nam se raste, sad je svaki zvrkić krenuo u vrtić, čekamo jesen da nam baci kesten, bacit ćemo 5 za sav voćni svijet. Javno obdanište u Prijedoru pohađa 430 rodina djece raspoređenih u 20 grupa i kapaciteti su maksimalno popunjeni u skladu sa ograničenjem broja djece na 25 zbog epidemije ili na manje od tog broja u zavisnosti od uzrasta. Za sve objekte i svu djecu gradska uprava obezbijedila je poklone u vidu didaktičkog materijala, igračaka i slatkiša. U Republici Srpskoj tokom dana bilo je oblačno sa kišom, obilnijom na sjeverozapadu, jugozapadu i jugu. Sutra promjenjivo do pretežno oblačno, prije podne u centralnom pojasu i na istoku oblačno uz mogućnost kiše, zatim svugdje suvo, a više sunca na zapadu i jugu. Ujutro promjenjivo oblačno na zapadu, umjereno oblačno na jugu, od centralnog pojasa na istok oblačno uz uslove za pokoju kap kiše, posebno u planinskom pojasu, oko rijeka i po kotlinama sa maglom, tokom dana sunčano sa umjerenom dnevnom oblačnošću na jugu, zapadu i dijelom sjeveru. Dnevna temperatura danas je bila od 12 do 17, dok će sutra također biti od 12 do 17 stepeni. U petak ujutro pretežno vedro osim zapada gdje će biti promjenjivo do pretežno oblačno. Tokom dana pretežno sunčano uz dnevnu oblačnost i dosta sunčanih perioda,
grada i temperaturu od 15 do 20 stepeni. U subotu jutro i tokom dana promjenljivo do pretežno oblačno vrijeme, uz kraće i duže sunčane periode te češće na jugu. Najviša dnevna temperatura od 17 do 22 stepena. U nedjelju ujutro i tokom dana promjenljivo oblačno vrijeme uz sunčane periode te sunčano na istoku i na jugu. Najviša dnevna temperatura vazduha od 17 do 22 stepena Celzusova. Pogledajmo još jednom vijest dana. CIK BiH eliminisao Ujedinjenu Srpsku iz izbornog procesa, kaznio Stevandića sa 10.000 maraka. Stevandić najavio žalbu na odluku CIK-a. Dodik poručuje moguć bojkot izbora. Sattler uručio Džaferoviću i Dodiku izvještaj o napretku BiH ka Evropskoj uniji. Dodik objavio, Evropska unija traži korekcije Ustava. U Srpskoj još 142 nova slučaja koronavirusa, više od polovine iz Banja Luke. Zaražena i dva studenta u studentskom centru Nikola Tesla. U Federaciji BiH 222 pozitivnih, 5 preminulo. U Brodu obilježeno 28 godina od oslobođenja opštine. Predsjednica Cvijanović sa načelnikom Pala Boškom Jugovićem obišla radove. PDP uz SDS u Prijedoru. Borenović izrazio bezrezervnu podršku kandidatu SDS-a Maji Stojić Dragojević za gradonačelnika. Vrijeme, sutra promjenljivo do pretežno oblačno. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.